specijalno za najmlađe tokom novogodišnjih praznika na programu televizije Kanal 9. 2. januara crtani film Nojeva barka sa početkom od 7 časova i 20 minuta. Sneško Belić od 8 časova i 10 minuta. Tri musketara od 9 sati. Ko je sada kukavica? Dođi i bori se kao čovek! Dakle, dečko, ni ti ne voliš da te nazivaju...